Kreativnost i inovativnost, kao i dobro objašnjena ideja, biće neki od glavnih kriterijuma prilikom dodele sredstava u okviru konkursa Pokreni se za posao, čija je promocija održana u Novom Pazaru. Tokom 9 godina trajanja konkursa na području Raškog okruga podržano je 17 preduzetnika iz Novog Pazara 6. Prepuna svečana sala Kulturnog centra na promociji projekta Pokreni se za posao koji sprovode kompanija Philip Morris i udruženje Eneka iz Niša pokazalo je veliko interesovanje novopazaraca za pokretanje sopstvenog biznisa uz dobijanje bespovratnih sredstava. Suština samog programa jeste obezbeđivanje bespovratnih finansijskih sredstava koje su namenjene preduzetnicima kako za pokretanje novog biznisa, odnosno posla, tako i već postojećim preduzetnicima koji imaju neko poslovanje, ali nažalost recimo nisu u mogućnosti da dođu do finansijskih sredstava kako bi proširili to svoje poslovanje. Kao što rekoh, ovo je 9. ciklus koji je u toku, prijave su otvorene do 15. marta. Ono što je potrebno jeste da se popuni određeni biznis plan koji se nalazi na našoj stranici, to jest možete preuzeti na našoj stranici pokreni se za posao.rs. Prijavu mogu da podnesu svi oni koji imaju prebivalište, odnosno boravište na teritoriji Republike Srbije i potrebno je pored te prijave, odnosno pored popunjenog biznis plana, da se potpiše određena izjava koja se takođe nalazi na tom sajtu. Inače, sredstva koje se doniraju su, kao što rekoh, već bespovratna u saradnji sa kompanijom Philip Morris u iznosima do 10.000 dolara. Poenta je da se u stvari pre svega ona namenjena za nabavku opreme koje su neophodne za pokretanje poslovanja ili za kupovinu, odnosno za dobijanje određenih sertifikata, licenci ili sve ono što je, da kažemo, neophodno za dalje poslovanje nekog uspešnog preduzetnika. Do sada je kroz ovaj program prošlo oko 711 preduzetnika, odnosno toliko ih je podržano, što je dovelo i do otvaranja skoro 3000 radnih mesta. Na vašoj teritoriji, odnosno teritoriji Raške oblasti, je ukupno podržano 17 preduzetnika, konkretno iz Novog Pazara ukupno 6. Protekle godine najviše su podržane ideje vezane za proizvodne delatnosti, zatim uslužne, a na trećem mestu poljoprivredne. Odobrena sredstva treba da se iskoriste za kupovinu opreme neophodne za pokretanje poslovanja ili za dobijanje određenih sertifikata i licenci neophodnih za poslovanje. Kroz ovaj program do sada je podržano preko 700 preduzetnika, što je dovelo do otvaranja 3000 radnih mesta.